Kompanija DIS donirala je 60.000 dinara za realizaciju programa ovogodišnjeg 52. DIS-ovog proleća i taj novac će biti iskorišćen za finansiranje dolaska srpskih pesnika iz Rumunije na ovu svečanost, rečeno je na konferenciji za novinare. Kompanija je odabrala gradsku biblioteku da joj pomogne finansijski u realizaciji programa 52. DIS-ovog proleća i da ta saradnja se nastavi narednih godina. Sigurno da mi kroz svoje kulturne programe smo vidljivi i prepoznatljivi u široj Srbiji i širom prostoru, znači Srbije, i da smo prepoznati i od ove firme, kompanije koja se bavi sasvim drugom delatnošću kao pouzdan partner za saradnju. Navedeno je da kompanija DIS nije uslovljavala kako će biti upotrebljen novac i rečeno da je ovaj čin poziv i ostalima da ulažu u razvoj lokalne zajednice i kulture. Ove godine su se jednostavno ukrstili putevi DIS-ovog proleća i kompanije koju ja predstavljam, a koja nosi ime DIS, i negde smo vrlo lako i brzo došli do toga da na ideju da uđemo u ovakvu jednu priču sa Gradskom bibliotekom u Čačku. Ime DIS, rodonačelnik Srpske moderne, je prvi put upotrebio 1903. kada je tako potpisao pesmu Idila, objavljenu u Srpskom književnom glasniku u Beogradu. Time je najavljeno novo pesničko ime na poetskoj sceni Srbije. Ovogodišnje DIS-ove svečanosti biće nastavljene u petak 3. aprila, kada će u Galeriji Narodnog muzeja održati skup posvećen Nadeždi Petrović. Inače, kompanija koja nosi deo pesnika ovog imena u svom nazivu otvorit će 2. aprila u Čačku maloprodajni objekat.